Legenda srpskog boksa, olimpijac, reprezentativac nekadašnje Jugoslavije i najbolji bokser Zrenjanina svih vremena Zvonko Vujin preminuo je u 76. godini. Vujin je rođen 28. juna 1943. godine u Zrenjaninu. Bio je član bokserskog kluba Banat i reprezentacije Jugoslavije. Ovog boksera su sa pravom zvali levoruki bombarder ili gromovnik sa BG-a i spada u sam vrh jugoslovenskog boksa kao jedan od najboljih fajtera u ringu. Bio je višestruki prvak Jugoslavije, Balkana, Mediterana kao i vice šampion Evrope. Prvak Jugoslavije bio je 4 puta 1965., 66., 69. i 1972. godine, a najbolji bokser Mediterana 1967. godine. Na evropskom prvenstvu iste te godine osvojio je srebrnu medalju, dok je prvak Balkana bio 1966., 67. i 1971. godine. Učesnik je dve olimpijade, u Meksiku 1968. godine i u Minhenu 4 godine kasnije. U Meksiku je osvojio bronzanu medalju u lakoj kategoriji, dok se u Minhenu okitio bronzom u poluvelter kategoriji. Zvonko Vujin je osvajač zlatne rukavice 1965. godine kao i Oskara 1971. Od aktivnog bavljenja boksom se oprostio 1975. godine. Sahrana Zvonka Vujina biće obavljena u utorak 10. decembra u 15 časova na evangelističkom groblju u Zrenjaninu.